Evo, trenutno radimo ulicu 6. Bosanske brigade, mijenjamo veliki dio tog habajućeg sloja, izdižemo otvore, šahtove, radit ćemo i na trotoarima, pokrpiti te udarne rupe, radimo i cestu na Golom brijegu, radimo i u Slavinovićima od Željeznog mosta gore, ulice Slavinovićkog odreda, radimo i raskrsnicu kod Livnice. Kada su u pitanju putni pravci, imat ćemo još dvije raskrsnice osim Livnice, Solana i Pašabunar, što su veliki poslovi i trajaće 2-3 mjeseca. I imamo još 14 putnih pravaca. Radi se o investicijama od oko 3,5 miliona maraka. To su sredstva planirana prošle godine budžetom, gdje smo zaduženi kreditom, i strogo namjenska sredstva. A dobro će doći za gradnju komunalnih objekata, komunalne infrastrukture, ali dobro će doći i građevinskim firmama te tolike investicije. Jer vi znate da za jedan veći objekat je vezano 50 malih i srednjih preduzeća, recimo kada su u pitanju zgrade, tu radimo stvaranje uvjeta za gradnju zgrada. Kako bi taj sektor građevinarstva, koji mnoge veže za sebe, opstao u ovoj velikoj ekonomskoj krizi. I to ekonomisti kažu aktivnom borbom protiv pandemije. Postoje ove pasivne mjere, ali evo ja volim da krenem problemu u susret i da idemo u te aktivne mjere. Ukupno će biti komunalnih objekata različitih oko 7 miliona. To će solidno uposliti građevinske firme, a građanima učiniti život udobnijim, jer osnovni cilj komunalne gradnje i obnove i održavanja jeste zapravo čovjek, kvalitet života čovjeka. Kako su građani upoznati, trenutno se vode aktivnosti u gradu na sanaciji pojedinih saobraćajnica. Najveći radovi se trenutno izvode na području raskrsnice kod Livnice, gdje se vrši sanacija i semaforizacija pomenute raskrsnice nakon svih provedenih aktivnosti, izrade projektne dokumentacije, prikupljanje odgovarajuće saglasnosti i tenderske dokumentacije za izvođače radova. Izvođač radova je Rijal Šped, a završetak radova očekujemo u nekih 15 do 20 dana. Trenutno se također vrše radovi na izradi završnog sloja sa pripadajućim radovima na šaht poklopcima, sanaciji udarnih rupa i tako dalje, znači pripremi posteljice i izradi završenog habajućeg sloja asfalta u ulici Goli brijeg, gdje se završetak radova također očekuje u narednih 15 do 20 dana maksimalno. Trenutno se završavaju radovi na sanaciji u ulici Slavinovićkog odreda. Radovi će se završiti u toku narednih dan, dva, a u narednom periodu iz sredstava u okviru kreditnih sredstava odobrenih prošle godine, koje su planirane budžetom grada Tuzla, su planirane veće aktivnosti na sanaciji saobraćajne infrastrukture na području grada, a to se odnosi na sanaciju i semaforizaciju dvije raskrsnice u gradu, to je raskrsnica Solana i raskrsnica Paša Vunar, i još 14 putnih pravaca koji već duži vremenski period nisu detaljnije sanirani, i naša namjera je da se za neki naredni period steknu uslovi da te saobraćajnice budu u potpunoj funkciji, odnosno da imamo daleko povoljnije uslove odvijanja kako pješačkog i kolskog saobraćaja na tim dionicama. Osim same saobraćajne infrastrukture, na pojedinim dionicama je predviđena i sanacija druge komunalne infrastrukture kao što je vodovod i kanalizacija.